Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetljeno je razbojništvo izvršeno početkom marta na štetu jedne starice i otkriven 34-godišnji muškarac koji se tereti da je provalio u njenu kuću i uz pretnje i primjenu fizičke sile oteo novac i mobilni telefon. Prilikom pretresa policija je u kući osumnjičeno pronašla ukradeni novac i telefon kao i čekić kojim je pretio starici. Protiv njega biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u Lučanima, gde obilazi poplavljena područja, da će se u slučaju da kiša nastavi da pada do 21 čas večera stvoriti uslovi da se proglasi vanredna situacija na celoj teritoriji Srbije. Vučić je to rekao u sedlu Dljin u opštini Lučani, gde je obišao poplavljene kuće i gazdinstva i obećao građanima pomoć, koju je naveo je obezbedila država, ali i Evropska unija. Premijer je rekao da zakon tačno propisuje u kojim slučajima se proglašava vanredna situacija, te da bi je vlada već proglasila da je zakon ne sprečava. Vulin je zajedno sa delegacijom NATO, predvođenom potpredsjednikom Parlamentarne skupštine NATO Tomasom Michaelom Joplingom, obišao privremeni prihvatni centar u Adaševcima i tom prilikom istakao da će Srbija sarađivati sa svima koji mogu da pomognu da bude bezbednija i sigurnija, a da neće postajati deo nijednog vojnog saveza. Politika vlade Aleksandra Vučića je da Srbija ne ulazi u bilo kakve vojne saveze, ona je vojno neutralna i nastavit će tako da se ponaša, izjavio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vučić. Opština Stara Pazova i crkveno namestništvo Staropazovačko obezbedili su sredstva za nabavku aparata za pročišćavanje vode predškolskim ustanovama na teritoriji opštine Stara Pazova kako bi deca pila čistu i ispravnu vodu, istakao je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović prilikom predaje aparata objektu predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi. Dodeli aparata prisustvovao je i protojerej Stavrofor Mile Jokić, koji je istakao veliki značaj brige o deci, čemu lokalna samouprava poklanja veliku pažnju i u kratkom obraćanju mališanima pohvalio inicijativu predsjednika Radinovića kojoj se crkva velikodušno priključila. Ovo je samo još jedan dokaz brige lokalne samouprave o predškolskim ustanovama i težnji lokalnih vlasti da uslovi boravka dece u predškolskim ustanovama budu još bolji, istakla je direktorka predškolske ustanove Poletarac Milica Blešić. Jovanjica je srpska priča o uspehu, istakao je danas prilikom posete poljoprivrednom gazdinstvu Jovanjica u Staroj Pazovi Zoran Babić, narodni poslanik koji je istakao značaj jačanja i razvoja preduzetništva u Srbiji, što je potkrepio vladinim programom za podršku preduzetništvu u 2016. godini. Poljoprivredno gazdinstvo Jovanjica otvoreno je 2012. godine i trenutno zapošljava 70 radnika. Osnovna delatnost gazdinstva je primarna organska proizvodnja povrća, koje se gaje u plasteniku i na otvorenom polju na ukupnoj sertifikovanoj površini preko 4 hektara i svrstava se u najveće organske povrtare u Srbiji sa planovima širenja kako biljne i stočarske organske proizvodnje, tako i organske prerade. Narodnog poslanika Zorana Babića u Staroj Pazovi je dočekao Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju u opštini Stara Pazova, kao i Goran Savić, pomoćnik predsjednika opštine. U petom kolu prvenstva opštine u šahu FIDE majstor Slavko Azarić pobedio je Velimira Ivića, Vukašin Grčić je bio bolji od Milana Verenčevića, a Dragan Moldovanović je pobedio Nikolu Gajina. Posle pet odigranih kola prvi je Vukašin Grčić sa 4,5 poena, Azarić je drugi, a Moldovanović treći sa po 4 poena. Velimir Ivić sa 3,5 poena nalazi se na četvrtom mestu, a Milan Verenčević sa pola poena manje je na petom mestu na tabeli. Danas se igraju partije šestog kola u kojima će snaga na 64 polja odmeriti Moldovanović Vukašin Grčić, Azarić Milan Verenčević, Milan Skoko, Velimir Ivić i tako dalje. Pojedinačno prvenstvo koje se prvi put igra u Belegišu se završava sutra. Vreme će sutra biti oblačno sa slabom kišom. Duvaće slab istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 8, a najviša dnevna 11 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.